Model dualnog obrazovanja podrazumeva učenje kroz rad kod poslodavca. Učenici osim obaveznih stručnih predmeta u redovnoj nastavi imaju i časove praktičnog rada kod poslodavca. Direktor Srednje stručne škole Pirot Dragoslav Mančić kaže da su u toku razgovori sa kompanijom Tigar Tires oko realizacije dualnog obrazovanja u narednoj školskoj godini za učenike smera tehničar za polimere. Naši planovi kao stručne škole su da podržavamo dualno obrazovanje i mi smo vrlo radi da se uključimo u to i spremni, međutim za uvođenje dualnog obrazovanja je potrebna inicijativa kompanija. Mi na našu sreću imamo zainteresovanost kompanije Tigar Tires, koja to je već od prošle godine krenulo. Za prošlu školsku godinu smo u proceduralnoj smislu zakasnili malo, sad je to krenulo jednim ubrzanim tokom, vidimo da je kompanija zainteresovana, oni su već aplicirali u Privrednoj komori, ostvarili kontakte, prijavili se, tako da se nadamo da ćemo za narednu školsku godinu mi kao škola u saradnji sa kompanijom Tigar Tires ući u dualno obrazovanje. Dualno obrazovanje može se realizovati u kompanijama čija delatnost omogućava realizaciju sadržaja učenja kroz rad koji su utvrđeni planom i programom nastave. Ovaj način obrazovanja značajan je za učenike. Ti učenici samim tim steknu neku sigurnost da će sutra ostati tamo na poslu, da mogu da vide kako je organizovana firma, da imaju pristup firmi za vreme školovanja, na kraju krajeva dobili bi neku naknadu za vreme provedeno na praktičnoj nastavi u firmi i za školu je to izuzetno dragoceno da ostvarimo saradnju sa jednom takvom kompanijom. Kao deo sistema srednjeg obrazovanja, dualno obrazovanje učenicima osim teorijske nastave pruža mogućnost učenja kroz rad kod poslodavca. Na taj način oni stiču znanja i veštine i upoznaju radno okruženje.